Sedma manifestacija Dani paprike i ove godine u Drenovcu okupila je proizvođače paprike kao pojedince, udruženja i firme koje daju doprinos razvoju poljoprivrede u opštini Paraćin. Imamo izlagače iz više poljoprivrednih udruženja sa teritorije opštine Paraćin. Imamo gosti iz mnogih hemijskih kuća koji tradicionalno pomažu u manifestaciju. Organizatori su glavni pokrovitelji normalno opština Paraćin, organizatori su mesna zajednica, udruženje Polja Dren, Napredak Drenovac, Drenovacki voćar i naravno Kult Spasovanski ves. Manifestacija obuhvata i druge prateće aktivnosti, pa je tako prvi dan počeo tradicionalnim turnirom u šahu u kojem su učestvovala deca od 1. do 8. razreda osnovne škole Branko Krsmanović. Učestvuje 15 učesnika, to su učenici ove škole od 1. do 8. razreda. Igraju se 5 kola po švajcarskom sistemu na 10 minuta. Pobednici turnira nagrađeni su peharima i novčanim nagradama.